450 radnika trebalo bi da nađe zaposlenje u nemačkoj kompaniji MTU Aero Engines, koja bi trebala da investira u Staropazovačkoj opštini, tačnije u industrijskoj zoni duž autoputa Beograd-Novi Sad. Velike kompanije se odlučuju za sredine za poslovanje uzimajući u obzir lokalno okruženje, dostupnost potencijalnih kooperanata, obučene kadrove i raspoloživu radnu snagu. Takve su industrijske zone u Staroj Pazovi, kažu ovdašnji privrednici. Ovdje je lako naći radnika koji zna da radi, lako je naći majstora, lako je naći firmu koja pravi to što vama treba. Pukne vam neki deo na mašini, recimo zupčanik, ovdje to odete kod komši i on vam napravi. Predsjednik Srbije istakao je prilikom potpisivanja memoranduma o razumevanju između Ministarstva privrede i pomenute kompanije da je u Srbiju stigla najmodernija avioindustrija, te da je u pitanju investicija koja znači visokotehnološki život i razvoj naše zemlje. Već u junu mjesecu bit će potpisan, kako očekujemo, ugovor i u okolini Beograda verovatnije da će to biti Pazova, ali i ljudi iz Pančeva i svih drugih mjesta moći će da rade, posebno oni koji su već na ovom dualnom obrazovanju, koji su na treninzima i koji znaju kako i na koji način da ove najsofisticiranije poslove rade, dakle, moći će da budu zaposleni u ovoj kompaniji. 200 miliona evra u posljednjih 9 godina uložile su domaće i strane kompanije koje posluju u istočnom delu Srema, što je uticalo na smanjenje broja nezaposlenosti. Mi smo spremni i potpuno otvoreni i radujemo se dolasku jedne ovako velike kompanije, ali smatram da i jesmo lokacija za ovako veliku investiciju. MTU će biti jedna od najznačajnijih investicija na teritoriji Staropazovačke opštine, gde su 4 industrijske potpuno opremljene zone. Na 1500 hektara već nalaze postrojenja najuspešnijih svetskih kompanija kao što su Lidl, Mercedes-Benz, Alumil, Nestle, Husqvarna, DHL, Gorenje, Scania, Volvo i druge.